لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Sva hvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle ve ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari znanje od kojeg ćemo se okoristiti, korisno znanje i svoj život uskladiti po njemu. Doista je Allah sveznajući i mudri. Zadnji puta govorili smo, koliko se sjećate, o našoj bolnoj stvarnosti, o popuštanju u vjeri, o slabljenju u vjeri. Pa smo spominjali brojne razloge usred kojih dolazi do ovakvog stanja kojeg imamo pri sebi. Zasigurno, jedan od najvećih razloga, iako Bog da, ako uspijemo kod sebe ovo ostvariti, inša Allahu ta'ala, i popravit će se naše pridržavanje za Allahovu vjeru. A moramo biti ubijeđeni da nam nema nikakva dobra mimo Allahove vjere. Svako dobro i na dunjalku i na ahiretu jeste u Allahove vjeri. Zasigurno, jedan od najbitnijih razloga popuštanja u vjeri, zapostavljanja i ostavljanja vjeri i brojnih ibadeta i propisa u vjeri jeste pomanjkanje svjesnosti o Allahovom nadzoru. Pomanjkanje ili gubljenje svjesnosti da nas Allah subhanahu wa ta'ala nadgleda. Allah subhanahu wa ta'ala zna svako naše stanje u kojem se nalazimo, da sve čuje, sve zna o nama. Ukoliko dođe do ovog pomanjkanja, zasigurno i čovjek će mnogo šta raditi, mnogo šta govoriti što je suprotno Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. I mi vidimo danas, Allah najbolje zna kako je stanje, da uglavnom ljudi, većina njih ljudi, na kraju razmišlja Allah subhanahu wa ta'ala. Ne razmišljaju, Allah subhanahu wa ta'ala nije im na umu. Nisu svjesni da ih Allah subhanahu wa ta'ala nadzire. Danas vidimo kako mnogi ljudi nastoje da dobro žive na dunjaluku svejedno, a bilo koji način, kako da dođu do tog dunjaluka. Prevarom, lažima, varanjem i slično. Oni koji kod sebe imaju imetka, ne vode računa o pravima drugih u tom imetku, o pravima siromaha, ne izdvajaju zekat na njega. Danas slijedjenje strasti postalo je preokupacija mnogih. Danas svakog časa možemo da čujemo nekakva nova ubjeđenja, nekakve nove stavove, nekakva nova mišljenja koja nam uništiše din. Nisu svjesni Allaha dželle veala, da ih Allah nadzire, da zna za svaku riječ koju god izgovori. Da zna Allah subhanahu wa ta'ala onome o čemu razmišljaju. I naši vjernički skupovi danas, nažalost, ispunjeni su govorom o drugima, gibetom, nemimetom, širenjem tuđih mahana, manjkavosti, sramota, govorom prostih, nedoličnih riječi koje nedolikuju vjernicima, govorom o ženama. Danas mnogi kada se sastanu muškarci govore o ženama, o tuđim ženama, o drugim ženama, proste riječi koriste. Zbog čega? Allah najbolje zna, zbog pomanjkanja svjesnosti da nas Allah nadgleda. Da smo svjesni da Allah subhanahu wa ta'ala zna sve o nama, u makojem stanju se nalazili, gdje god boravili, da Allah subhanahu wa ta'ala nas gleda, nadzire, prati, onda bismo dobro vodili računa o čemu i razmišljamo, ne samo o šta radimo i šta govorimo. Pa ćemo večeras progovoriti nekoliko, moguće da su neki to i pratili na drugim mjestima, progovoriti o ovoj bitnoj osobini za vjernika.
ukoliko je izgradi vjernik od sebe, da je svjestan Allahovog nadzora, ma gdje se nalazio, inša Allahu ta'ala popravit će se zasigurno i njegova vjera. Za ovu osobinu, svjesnost o Allahovom nadzoru, koristi se termin u arapskom jeziku el-muraqaba. Svjesnost o Allahovom nadzoru dolazi od glagola raqaba i raqib, nadgledati, pratiti. Ima nadgledanje nečega, praćenje nečega. Kao što vam je poznato, jedno od Allahovi subhanahu wa ta'ala lijepih imena je ar-raqib. Ar-raqib, onaj koji nadziri, onaj koji prati. Također el-hafidh, onaj koji čuva. Sve ono što se zabilježi, Allah dželle veala daje da se to pomno čuva. Jeli? El-muhasibi rahimehullahu ta'ala kaže za muraqabu, definiše šta je to svjesnost Allahovom nadzoru. Kakva ta svjesnost da bude pri nama? Pa kaže, ima značenje, al-muraqaba ima značenje čvrstog znanja u srcu. Čvrstog znanja u srcu u svakom trenutku. Da čvrsto u našem srcu se nalazi čvrsto znanje svakog trenutka da Allah subhanahu wa ta'ala zna sve o nama. Da se u našem srcu nalazi čvrsto znanje svakog trenutka, da nas ono ne napušta, da Allah subhanahu wa ta'ala zna sve o nama. Na drugom mjestu kaže prelijepo, ilmul qalbi bi qurbi rabbi. Ilmul qalbi bi qurbi rabbi. Znanje srca o blizini njegovog gospodara. Tvoje srce bude ubijeđeno da ti je gospodar blizu, da zna sve o tebi, da čuje sve, da zna o čemu i misliš. A kamo li dakle ono što radiš, što govoriš? Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, el muraqaba je neprestano znanje čovjeka i ubjeđenje da Allah subhanahu wa ta'ala ima uvida u njegovu unutrašnjost kao i u njegovu spoljašnjost. El Qasimi rahimahullahu ta'ala kaže, el muraqaba je svjesnost o raqibu Allahu jalla wa'ala i posvećivanje sve brige samo njemu. Da te interesuje njegov nadzor, ne nadzor nečiji drugi. Allahu dželle ve ala, šta će Allah dželle ve ala, u čemu će te naći, u kakvim djelima, u kakvim riječima, da posvetiš njemu brigu. Došli su brojni kuranski ajeti koji nam ukazuju na obaveznost ove osobine, da se ona treba naći pri nama, da se mora naći pri nama. Allah subhanahu wa ta'ala tim kuranskim ajetima postiče nas i izgrađuje na neki način kod nas ovu osobinu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Baqara, وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَحْذَرُوا. I znajte da Allah zna ono što se nalazi u vašim dušama, u vašim prsima. Pa ga se bojte. Znajte da Allah subhanahu wa ta'ala zna ono što se nalazi u vama, u vašim dušama, pa ga se bojte. Kaže u suri Alu Imran, inna Allahe la jahfa alihi šaj'un fil ardi wala fis sema. Inna Allahe la jahfa. Odrična rečenca. Doista, Allahu ništa nije skriveno. Ha? Oni koji znaju arapski jezik, inna Allahe la jahfa šaj'un. Kada dođe odrična rečenca, u odričnoj rečenci dođe neodređena riječ. Ovdje je došlo šaj'un, neodređena. Nije došlo šaj, već je došlo šaj'un. Kada dođe neodređena riječ u odričnoj rečenci, onda ima značenje sveobuhvatnosti. Ama baš Allahu ništa, ni na nebesima, ni na zemlji nije skriveno. Allahu subhanahu wa ta'ala sve je poznato. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u prvom ajetu sure An-Nisa, pred kraj prvog ajeta kaže inna Allahe kana alaikum raqiba. Doista je Allah subhanahu wa ta'ala nad vama raqib, onaj koji vas nadzire, onaj koji vas prati. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Zuhruf, prelijepe riječi, أَمْ يَحْسَبُونَ أَنَّا لَا نَسْمَعُ سِرَّهُمْ وَنَجْوَاهُمْ بَلَا وَرُسُلُنَا لَدَيْهِمْ يَكْتُبُونَ. Zar oni misle da mi ne čujemo kako se oni sašaptavaju, kako tiho jedni drugima govori? Oni misle da mi to ne znamo. Znamo, ovo je dokaz, i naši čak poslanici i zaslanici kod vas pišu. Eto vam dokaza da znamo sve. Čak dajemo da se zabilježi. أَمْ يَحْسَبُونَ أَنَّا لَا نَسْمَعُ سِرَّهُمْ وَنَجْوَاهُمْ بَلَا وَرُسُلُنَا لَدَيْهِمْ يَكْتُبُونَ. Naprotiv, naši izaslanici kod njih pišu to sve, sasigurno znamo o tome. Pa kaže u 13. ajetu sura Al-Mulk, wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Kada su se mušrici sašaptavali i govorili, nemojte glasno govoriti, govorite tiho, jer će čut gospodar Muhammedu pa će ga obavijestiti. Vi se sašaptavajte, nemojte glasno govoriti jedan drugim. Pa kaže Allah dželle veala, wa asirru qawlakum aw ijharu bih. Da li se vi sašaptavate ili glasno govorili, innahu alimun bidati sudur. On zna ono što se nalazi u prsima. On zna ono što se nalazi u prsima.
i brojni drugi kuranski ajeti koji govore dakle o ovoj osobini. Nas Allah subhanahu wa ta'ala nadzire da zna sve o nama, pa na ovakav način Allah subhanahu wa ta'ala jeli i izgrađuje kod nas ovu osobinu. Također spomen murakabe došao je u sunetu Allahov poslanika alihi salatu wasalam u mnogim hadisima. Pa Allahov poslanik alihi salatu wasalam kada je bio upitan od strane Džibrila, kada je došao melek Džibril u liku čovjeka i upitao ga šta je islam, šta je iman, upitao ga i šta je ihsan. Pa je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam da je ihsan an ta'bud Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Kako ide dalje? Tako? Nije baš tako. Tebi, šta je tebi? Tebi savjet. Ovo je dakle tebi savjet. Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Ti trebaš da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Pa ako ne možeš tako... Znači, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Pa ako ne možeš tako, da budeš prisutan u svome ibadetu na takav način, onda budi svjestan da on tebe vidi. Niži stepen. Ihsan je najvisočiji stepen Islama. Islam, iman, ihsan. Najvisočiji stepen ihsana jeste da činiš ibadet i da u njemu budeš svjestan toliko da kao da gledaš svoga gospodara. Ako ne možeš, onda niže od toga, da budeš svjestan da tebe Allah vidi. Da budeš prisutan na takav način u svome ibadetu. Pa Ibn Kudame, rahimahullahu ta'ala, komentarčući ovaj hadis, kaže ovdje Allahov poslanik, alihi salatu sam, pod ihsanom podrazumijeva svjesnost Allahove veličine, svjesnost Allahovog nadzora prilikom činjenja ibadeta. Također prenosi se od Muaza ibn Džebela, radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslaniku, alihi salatu sam, poruči mi nešto. Pa je rekao Allahov poslanik, alihi salatu sam, obožavaj Allaha kao da ga vidiš. Obožavaj Allaha kao da ga vidiš. Sebe smatraj već jednog mrtvaca. Sebe smatraj jednim od mrtvaca i ako hoćeš obavijestit ću te onome što će ti pomoći jeli u svemu ovome. Pa kada je zatražio Muaza ibn Džebel da ga obavijesti, rekao je dobro čuvaj ovo. Dobro čuvaj ovo. Dobro čuvaj jezik. Dobro čuvaj jezik. Obožavaj Allaha kao da ga vidiš. Sebe smatra jednim od mrtvaca. Samo se čeka da se pozoveš. Znači umrijet ćeš sigurno. Zato požuri da iskoristiš svoje vrijeme u činjenju ibadeta. Kako? Na koji način? Kao da vidiš svoga gospodara, tako čini ibadet. A ako hoćeš da to sačuvaš, da ne upropastiš, onda čuvaj jezik. I ono čime mi muslimani ponajviše rušimo ono što sagradimo i što izgradimo, što postignemo dobrih djela jeste jezik. Najveći belaj danas koji nas nalaze, dolaze nas upravo zbog i od naših jezika. I zbog čega drugog. Iako nam je to toliko poznato, je li posljedice i bolesti, ipak je li teško da ih ostavljamo, naslađujemo se i dalje time. Zatim prenosi se od Abdullah ibn Muavija al-Ghadirija radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao ko bude činio ove tri radnje, ko bude pri sebi imao ova tri djela, osjetit će slast imana. Pa kaže na prvom mjestu ko bude obožavao Allaha jednog jedinog, a doista nema istinskog Boga dostojnog obožavanja mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan. Ko bude izdvajao zekat drage duše, duša ga na to postiče svake godine. Ne izdvajao ono što je slabo, ono što je polomljeno, ono što je siromašno, misli se na stoku, već bude jeli, izdvajao ono što je umjereno. Drage duše, svake godine i ko očisti dušu. Pa kažu ashabi, znamo šta znači obožavati Allaha jednog jedinog. Znamo, evo kako trebamo izdvojiti zekat. A što to znači očistiti dušu? U čemu je čišćenje duše? Pa kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam da znaš da je Allah subhanahu wa ta'ala iznad tebe gdje god se nalazio. Da znaš da je Allah subhanahu wa ta'ala iznad tebe gdje god se nalazio. Masruk ibn al-Ajda' rahimahullahu ta'ala je rekao ko bude svjestan Allaha i Allahovog nadzora prilikom svoga razmišljanja, Allah subhanahu wa ta'ala bit će uz njega prilikom činjenja dijela. Allah će ga pomoći u činjenju dijela. Ko bude, dakle, mislio na Allaha, čak, dakle, prilikom svoga razmišljanja, bude svjestan da Allah subhanahu wa ta'ala zna o čemu to on razmišlja, Allah će ga pomoći kada bude činio djela. Abdullah ibn Mubarak, rahimahullahu ta'ala, jedne prilike kaže čovjeku, boj se Allaha, budi svjestan Allahovog nadzora, pa ga pita čovjek kako? Šta znači da budem svjestan Allahovog nadzora? Pa kaže, jeli ponašaj se stalno kao da vidiš Allaha subhanahu wa ta'ala. Ebu Hafs, rekao je Ebu Osman, dvojica velikih učenjaka i pobožnjaka, prelijepe riječi, možda sam to dole kod vas ispominjao, kaže, kada sjedniš pred ljude, budi vajz sebi.
kada sjedneš pred ljude, budi vaj sebi, svome srcu, nemoj da te obmane to što se oni iskupljaju oko tebe, jer oni znaju samo tvoju spoljašnjost. Allah zna tvoju unutrašnjost. Kada sjedneš pred ljude, budi vaj sebi, svome srcu, nemoj da te obmane to što se ljudi iskupljaju oko tebe, oni znaju samo tvoju spoljašnjost, vide tvoju spoljašnjost, Allah zna tvoju unutrašnjost. Sufjan Seuri, rahimahullahu ta'ala, kaže, na tebi je da budeš svjestan onoga kome ništa ne promiče, koji zna za sve. I na tebi je da se nadaš onome koji jedini oprost posjeduje. Dakle, ova osobina i tekako je potrebna u našem životu. Da budemo svjesni Allahovog nadzora. Da nas Allah nadzire ma gdje se nalazili. Zna sve o nama. Šalje svoje izaslanike da pišu čak ono što mi činimo kako bi to bio dokaz protiv nas. Jer sutra će mnogi od nas govoriti kako nisu činili dotična djela, negirati, pa će Allah subhanahu wa ta'ala pozvati mnoge svjedoke koji će svjedočiti protiv nas. Pa kako da izgradimo ovu osobinu i kako nas Islam postiče na ovu osobinu? Ukoliko čovjek posustane u ovoj osobini, zaboravi na Allaha, ne sjeća se stalno Allaha subhanahu wa ta'ala, nije mu na umu Allah subhanahu wa ta'ala, pa mnogo šta kaže. Kako Islam postiče nas da popravimo tu svoju svjesnost u Allahovom nadzoru? Prije svega, Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da ga se bojimo gdje god bili. Da čuvamo Allahove granice gdje god bili. Kao što je rekao Allahov poslanik alihi salacom Ebu Dherr radijallahu ta'ala, ittaqillaha haythuma kunt. Boj se Allaha gdje god bio. Wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Nakon što učiniš loše djelo, učini dobro djelo, pa će ga ono pobrisati. U haliki nas bi huluki nasan. I obhodi se s ljudima na najljepši način. Na najljepši način. Pa kažu, boj se Allaha gdje god bio, čuvaj Allahove granice gdje god bio. Sa ljudima ili sam. S vjernicima ili s nekima drugima. Čuvaj Allahove granice. Ono što je Allah naredio i ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, toga se dobro čuvaj. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala, kao što ste čuli brojne kuranske ajete, o njima jasno napominje da zna sve o nama. Da zna sve o nama. Da nas nadzire, da zna sve o nama. Čak šalje svoje izaslanike da to i zapišu. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala upozorava nas na činjenje griha u osam. Jeste, kada je čovjek sa braćom, kada je čovjek sa vjernicima, lakše mu se pridržavati vjere. Međutim, kada se osami, tek tada, dakle, treba da pokaže i dokaže svoj iman, svoju vjeru. Pa Allah subhanahu wa ta'ala upozorava nas na činjenje grijeha u osami. Pa je došlo u hadisu Thauban radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu, zasigurno znam ljude iz svoga ummeta koji će doći na sudnji dan sa ogromnim djelima, poput brda Tihame, pa će ih Allah subhanahu wa ta'ala pretvoriti u prah i pepeo. Doći sa ogromnim djelima, poput brda Tihame, bijelih brda Tihame, pa će Allah pretvoriti sve u prah i pepeo. Pa se sobom prepao što bismo trebali mi. Pa kaže, sifhum lena, dželihim lena, opiši nam ih Allahu poslanče toliko u detalje da ne bismo mi bili od njih. A i ne znamo da smo mi od takvi. Sutra dođemo sa ogromnim djelima, radili, sutra se pretvore u prah i pepeo. Opiši nam ih u detalje, ko su oni? Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu, to su vaša braća. Klanjaju kao što i vi klanjate noću. Izgledaju kao što vi izgledate. Međutim, kada se osame, onda ruše Allahove granice. Onda ruše Allahove svetinje. Ne čuvaju Allahove granice. I biti bogobojazan ne znači tamo je amfiteatru za vas. I biti bogobojazan ne znači samo klanjati tesbih, usput, nisput, subhanallah, alhamdulillah, akbar i ostalo. Već biti bogobojazan znači kada si u prilici da učiniš grijeh, ništa te ne sprečava, nema nikoga da te vidi, da te nadgleda, jedino Allah subhanahu wa ta'ala da tada čuvaš Allahovu granicu, da ne činiš grijeh. To je dakle onaj koji je bogobojazan. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da ga se istinski stidimo. Jer onaj koji se stidi Allah subhanahu wa ta'ala, stidit će se da ga Allah nađe u grijehu. Stidit će se da Allah dželle vala od njega čuje pogrdnu, prostu, nedoličnu riječ. Traži od nas da ga se istinski stidimo. Kada se stidiš čovjeka, nećeš u njegovom prisustvu svašta govoriti, jel tako? Kada se stidiš, ima svoga babu, nećeš svašta govoriti u njegovom prisustvu. Imaš dedu, nećeš govoriti svašta u njegovom prisustvu.
Allah dželle vala, njemu pripada najuzvišeniji primjer, on je najprči da ga se stidimo. Pa ukoliko ga se budemo stidili istinskim stidom, onda ćemo i biti svjesni njegovog nadzora i nećemo svašta raditi, nećemo svašta jeli govoriti. Pa je došlo u hadisu Saida ibn Jezida, kod imama Tebaranija, šeha Albani, za činim vjerodostojnim u Sahihu džamiju, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jednom od svojih ashaba, oporučujem ti da se stidiš Allaha kao što se stidiš dobrog čovjeka u svome narodu. Također je došlo u hadisu da je rekao, stiditi se Allaha istinskim stidom. Pa kaže ashabi, mi se stidimo Allaha. Pa kaže, istinski stid jeste, ko se bude Allaha istinski stidio, neka čuva svoju glavu i ono što razmišlja njome. Neka čuva svoj stomak i ono, neka pazi šta unosi u njega i neka se sjeća smrti i nedaća. Onaj koji bude želio ahiret, on će ostaviti dunjaličke ukrase. Ko bude tako postupao, on se istinski stidi Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan od velikih pobožnjaka, Ebu Abdurrahman Hatim el-Asam, rekao prelijepe riječi. Možda sam ovdje ispomnio više, ne znam gdje šta spomnio. Hatim el-Asam prelijepe riječi. Kaže, saznao sam da moju nafaku niko ne može pojesti. Moju opskrbu niko ne može pojesti, pa sam time smirio svoju dušu. Moju opskrbu niko ne može pojesti do ja, pa sam time smirio svoju dušu. Saznao sam da moja djela niko neće činiti do ja, pa sam požurio da se pozabavim njima. Saznao sam da će mi smrt doći iznenada. Niko od nas ne zna kada će mu doći na lik smrti. Sve jednom od nas doće iznenada. Niko ne zna kada je termin, kada će mu doći. Saznao sam da će mi smrt doći iznenada, pa sam požurio da je spremno dočekam. Da što je god moguće, više čini mi badet. A naše prethodnice, kada bi im se reklo, sada će vam doći melek smrti da vam uzme dušu, ne bi znali šta od ibadeta da čine. Jer su činili mnogo ibadeta. Imali su svih ibadeta kod sebe. I mi ne bismo znali, kada bi nam rečeno, kroz 10 minuta, kroz 15, 20, pola sata, doći melek smrti, ne bismo znali, bili bismo smeteni koji ibadet činimo, šta nam više sada koristi u ovom vremenu. Šta da činimo, pa bi nas prošlo tih pola sata, ne bismo ništa učinili. Oni ne bi znali šta da čine, jer su činili mnogo šta. Imali su sve te ibadete kod sebe. I kaže, saznao sam da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda, pa ga se zato i stidim. Saznao sam da se ne mogu sakriti od Allaha, zato ga se i stidim. Stid me da me pogleda, Allah me gleda, Allah zna sve o meni i da ja govorim nedoličnu riječ, da ja radim djelo s kojim Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan. Zatim, kako Islam i kako Allah postiče kod nas da izgrađujemo kod sebe ovu osobinu, obećava nam ogromne nagrade. Ko bude obožavao Allaha sa svjesnošću da ga Allah nadzire, da ga Allah gleda. Ko bude činio neki ibadet sa svjesnošću da Allah subhanahu wa ta'ala ga prati i nadzire. Pa vam je dobro poznat hadis koji odslikava, u kojem se spominje ogromna nagrada sutra na sudnjem danu. Mnogi će biti uskraćeni te nagrade. Sedmerica koji će biti u hladu arša na sudnjem danu kada ne bude nikakvog drugog hlada. Sedmerica. Jedan od njih je, većina kategorija se spominje u ovom hadisu, oni koji su bili svjesni Allahovog nadzora. Čovjek koji se u osami sjetio Allaha, pa mu potekle suze. Njegove oči orosile se suzama. Čovjek koga je žena, ugledna, lijepa žena, pozvala na blud, ne mora. Gdje ga je pozvala pred svima? Pozvala ga u osami. Pa je rekao, ne, ja se bojim Allaha subhanahu wa ta'ala. Jel, i čovjek koji je udjeljivao sadaku, milostinju, tako i toliko tajno da njegova ljevica nije znala šta je udjeljivala desnica. Jel, pa kaže Hafiz ibn Hadžar da su ove jel, kategorije zadobile ovu posebnu nagradu zbog svoje svjesnosti o Allahovom nadzoru. Koliko je vrijedna ova osobina? Koliko je vrijedna ova osobina? Vidimo prije svega na dunjalku. Ko bude svjestan Allahovog nadzora, da ga Allah prati i nadzire, zna sve o njemu, zasigurno popravit će svoju vjeru. Zasigurno popravit će svoju vjeru. Zatim, dakle, i ahiretske, ako Bog da, nagrade će zadobiti. Pa, dakle, murakaba je zasigurno jedan od razloga ulaska u džennet.
Morakaba, svjesnost o Allahovom nadzoru je jedan od razloga, sigurnih razloga, ulaska čovjeka u dženet. Jer će zbog te svoje osobine čovjek popraviti svoju vjeru, ako popravi svoju vjeru, uljepša svoju vjeru, bude obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala na takav način, ako Bog da, njegov završetak je u dženetu. Jedan od naših prethodnika upitan je, čime će čovjek postići dženet? Čime će čovjek postići dženet? Pa kaže sa ovo veteru. Bude li kod sebe imao ovih pet osobina, inša Allahu ta'ala postiće dženet, uće u dženet. Pa kaže, sa ustrajnosti u kojoj nema posustajanja. Nema posustajanja, nema odustajanja. Pa ćemo vidjeti naše prethodnike, ashabe, da su vas da bili samo naprijed. Rijetko kod njih se mogla naći malaksalost, posustajanje, odustajanje. Zato su mnogi od njih obrazovani dženetom. Mnogi od njih obrazovani dženetom. Zatim kaže, sa radom i zalaganjem u kome nema griješenja, odmjereni postupci i onda ustrajnost u njima. Od nas vjernika se ne traži da svašta radimo. Da svašta radimo. Ko Bog da, ako budemo imali prilike, da govorimo ovdje o ihlasu i o nijetu, koliko je nijet bitan. Koliko, kada čovjek hoće da učini neko djelo, treba da zastane, pa da promisli. Prije svega, je li radi Allaha, je li po sunnetu Muhammed a.s. može li učiniti to djelo on sam, trebaju mu pomoćnici, je li vrijeme da čini to djelo ili ga je bolje otkloniti, šta sve sa tim djelom može da naumi. Mi mnogi činimo djela onako, usputno, dolazimo u džamiju da klanjamo, a s tim svojim postupom, dolaskom, boravkom u džamiji i odlaskom iz džamije, mnogo šta možemo nanijeti i sve to dobiti. Sa svojim odlaskom, boravkom u džami i vratiti se iz džami. Mnogo šta. Da nanijetiš da se odazivaš muezzinu. Da nanijetiš da se razlikuješ od šeitana. Šeitan, kada zauči ezan, bježi, a ti dolaziš u džamiju, on bježi od ezana. Da klanjaš namaz u džematu, a namaz u džematu je vrijedniji, je li tako, 25 ili 27 puta. Da nanijetiš za svaku stopu, sa jednom stopom, da se podiže dereća sa drugom stopom, da ti se briše grijeh, to što je došlo u hadisima. Da nanijetiš, da staniš u prvi saf, poznato nam je koliko je vrijedan, da znaju koja je vrijednost ezana i prvog safa, bacali bi kocku. Kako je došlo u hadisu? Da znaju koja je vrijednost prvog safa i ezana, bacali bi kocku. Dođemo svi, ne možemo stati u prvi saf, došli smo odjedan put, ne znam, s nekog putovanja, svi. Ne možemo svi stati u saf, što bi ti stao u prvi safa da ja ne stanem. Bacat ćemo da vidimo ko će stati u prvi saf. Toliko je to vrijedno, međutim to je zaboravljeno i zagubljeno, zapostavljeno kod nas. Pa dolazim u džamiju da klanjam jest namaz u džematu i da popunim saf, jer je došlo u hadisu, ko sastavi saf, Allah će ga sastaviti sa sobom. Ko rastavi saf, Allah će ga rastaviti od sebe. I mnogo šta drugo možemo namijetiti. Da kažemo amin, nakon što kaže efendija vala dali, ili kad kaže ona amin, nakon toga mi kažemo amin. Zar nije došlo da nam Benu Israil na tome najviše zavide? Je li tako? Pa također da kada imam uči da mi slušamo, time ćemo, ako Bog da, zadobiti Allahovu milost, jer je došlo u Kur'an Kerimu, fejda kurija al-Kur'anu, festemiju lehu, vansitu, leallekum turhamun. Kada se Kur'an uči, vi šutite i slušajte da bi vam se milost ukazala, kaže Ibn Abbas, Ibn Mas'ud i drugi, ashabi radijallahu anhum, da je ovaj kur'anski ajet objavljen povodom učenja Kur'ana na namazima. Povodom učenja Kur'ana na namazima. Pa kada imam uči, mi slušamo, šutimo, razmišljamo onome o čemu se jeli, uči i šta se uči, ako Bog da, nadamo se Allahovu milost. Pa idemo na seždu, nijetimo time, između ostalog, jeli, razlikovanje od šetanja, sržbu šetana, jer je šetanu bilo naređeno da padne na seždu, pa nije pao. I kad god vjernici padaju na seždu, šetan plače. I kaže, meni je bilo naređeno da padne na seždu, pa sam odbio. A pogledaj njih, oni padaju na seždu. I mnogo šta drugo, što čovjek može da nanijeti, a, dakle, čini onako formalno. Vjernici ne trebaju da čine djela, tek tako. Kao što su naši prethodnici govorili, vjernik ne treba da čini djela poput onoga koji ide noću, skuplja granje, skuplja drva po šumi, noću. Ne vidi ništa, pa sve grabi, što god, pa donese svašta kući. Kada skine onaj naramak sa drva, najmanje možda drva. E tako i vjernik ne treba svašta da radi, već treba da stane i da odmjeri i da vidi. Je li to djelo prije svega radi Allaha, ako nije, ne primiči mu se, ne čini radi nekoga drugog. Je li po sunnetu, Muhammed a.s. ako nije, ne čini ga. Ako je novotarija, samo ćeš se umoriti i slomiti, od toga nećeš imati koristi. Men amila amelan lejsa alihi emruna, pa hua rad, onaj koji učini djelo koje nije od naše vjere, to će mu se odbiti, to mu se neće primiti. Hel etake hadithul vašija, uđuhu jevme idin hašija, amiletun nasive, tasla naran hamije. Pa
Početak sure Al-Gaši, jel ti došla vijest o teškoj nevolji, kada će neka lica na ahiretu, na sudnjem danu, biti prestravljena na dunjaluku, bila su napaćena, završće u vatri. Da stoji u tefsiru, sutra lica koja su se patila na dunjaluku, umarala, slamala, činila djela, smatrala da su dobra djela, sutra će biti prestravljena na ahiretu. Zbog čega? Nisu radili djela radi Allaha i po sunnetu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Umorili se, slomili se, ništa od toga nisu imali koristi. Ta slanar mahamija. Zato vjernik treba dobro da odmjeri šta čini. Jel? Pa kaže, radom i zalaganjem u kome nema griješenja, sa svjesnošću o Allahovom nadzoru u tajnosti i javnosti, sa iščekivanjem smrti i pripremanjem za nju i sa obračunavanjem duše prije nego li bude obračunavano. Prije nego li joj bude obračunavano. Sa ovih petero čovjek će, ako Bog da, ući u džennet. Zatim postizanje Allahovog zadovoljstva. Postizanje Allahovog zadovoljstva. Onaj koji pri sebi bude imao ovu osobinu, murakabu, svjesnost o Allahom nadzoru, da ga Allah nadzire, na takav način bude obožavao svoga gospodara. Inša Allah, htjela može se nadati Allahovom zadovoljstvu. Allah jalla vala je rekao, radijallahu anhum, varadu an, zalike liman hašija rabbe. Allah je zadovoljan njima i oni su zadovoljni njime i to pripada samo onome koji se istinski bude bojao svoga gospodara. Stoji u tefsiru, stoji u komentaru, jeli? To pripada onima koji su bili svjesni nadzora svoga gospodara, koji su obračunavali svoju dušu i pripremali se za dan povratka kada će se obreti pred svojim gospodarem. A nema ni jednog vjernika, onaj koji ne priželjkuje Allahovo zadovoljstvo, taj se i ne može ubrajati u vjernike. Nema ni jednog vjernika da ne priželjkuje Allahovo zadovoljstvo. Ako Allah bude zadovoljan s tobom, onda i Allah te voli, i Allah se hvali time, ponosi se tobom, kada je Allah dželevala zadovoljan. Nema se čega više bojati. Ni na dunjaluku loše završce, ni u kaburu, ni sutra na sudnjem danu. Allah je zadovoljan time. Jedan od puteva, načina postizanja Allahovog zadovoljstva jeste, dakle, i svjesnost njegova nadzora. Zasigurno ova osobina jedan je od razloga koji nas postiču da što više i više činimo dobra djela. Kada je čovjek svjestan da ga Allah nadzire, da ga ne zapostavlja, da prati, zna šta kaže, zna je li šta radi, onda će čovjek truditi se da popuni svoje vrijeme dobrim djelima i lijepim riječima. Sa murakabom, sa ovom osobinom svjesnosti Allahovog nadzora postiže se Allahova podrška, Allahova pomoć. Kako da ne? Tebi Allah vazda na umu, svjestan si Allaha subhanahu wa ta'ala u svakom trenutku, kako da te Allah subhanahu wa ta'ala ne pomogne, kako da ti ne ukaže svoju podršku. Pa je došlo u Kur'an i Kerimu, inna Allahe ma'al ladine taqav, wal ladine hum muhsinun. Doista je Allah sa onima koji se boja njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, i oni koji su muhsini, dobročinitelji, ali oni koji čine to dobročinstvo na takav način kao da gledaju svoga gospodara. Ako ne, onda svjesni da Allah subhanahu wa ta'ala njih nadzire i gleda. Murakaba pomaže u ostavljanju grijeha, zasigurno. Ako smo svjesni svoga gospodara, da nas nadzire, da nas gleda, da zna sve o nama, onda ćemo se stiditi da činimo grijeh. Onda ćemo ostavljati grijeh. Allah najbolje zna zašto činimo grijehe, zato što kod nas pomanjka ove osobine. Nismo svjesni svoga gospodara. Pa onda na našim sjelima ogovaramo druge i smijavamo se s drugima, govorimo proste riječi, u osam i činimo ono čime Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan. Da smo istinski svjesni svoga gospodara, a nas Allah nadzire, ne bi nam se moglo desiti da to činimo od loših dijela. I spominje se u govoru Selefa da je murakaba upravo zbog ovih posljedica jedno od najboljih dijela pokornosti. Kako da budemo svjesni Allahovog nadzora? Trebamo biti svjesni Allahovog nadzora i prije činjenja dijela, i u toku samog dijela, i nakon učinjenog dijela. Prije činjenja grijeha, u toku činjenja grijeha, i nakon učinjenog grijeha. Prije činjenja djela, kao što rekao, da vidimo je li to djelo radi Allaha, je li po sunnetu Muhammeda alihi salatu wasalam, u toku djela da ga čuvamo, da čuvamo to djelo, da nam taj nijet ostane i dalje, da smo svjesni Allaha subhanahu wa ta'ala, i nakon što završimo djelo, opet da ga čuvamo. Prije nego li učinimo grijeh, da smo svjesni Allahovog nadzora, da nas Allah nadzire, nemojmo činiti grijeh. Ako nas šejtan navede, pa učinimo grijeh, sjetimo se dok činimo grijeh, da nas Allah gleda, prestanimo s tim grijehom. Ako smo već grijeh priveli kraju,
pogriješili, učinili grije, onda budimo svjesni da Allah i dalje zna za naše stanje. Pa požurimo da mu se pokajemo. Požurimo da se pokajemo Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta nam još pomaže u izgradnji svjesnosti o Allahovom nadzoru? Da budemo svjesni Allahovog nadzora. Hađajte. Upoznavanje sa Allahovim imenima, Allahovim lijepim imenima i njegovim uzvišenim svojstvima. I ovo je zasigurno ono na što se Allahu subhanahu wa ta'ala danas najviše žalimo. Ne poznajemo svoga gospodara kako i koliko bismo trebali. Zbog ovoga i manjka naša vjera. I slabi naša vjera. Ne znamo svoga gospodara. Nažalost. Da nam neko sada uđe. Ja to često znam reći na predavanju. Da neko uđe i kaže, momci, sve je to lijepo. To fino vam džamija. Lijepi ste i vi. Namirisani. Ali dajte mi samo 5 minuta. Pričajte mi o vašem gospodaru kojem padate na seždu. Samo 5 minuta. Rijetki su od nas koji bi mogli da govore o Allahu subhanahu. Samo 5 minuta. A to je zastrašujući, zapanjujući, da ne znaš svoga gospodara. Da ne znaš da govoriš o svome gospodaru. I to kako se od nas vjernika traži, kada govorimo o svome gospodaru, da govorimo s ljubavlju. Što kažu da se čovjek topi kada govori o svome gospodaru. To je ta hvala, kao što kažemo, Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Sva hvala pripada samo Allahu, gospodaru svih svjetova. Kako hvala? Kako se hvali Allah? Spominjanjem njegovih imena i svojstava uz potpuno ljubav. Pa smo u prijekoj potrebi, nasušnoj potrebi da se upoznamo sa svojim gospodarom kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva. Da upoznamo ko je Ar-Raqib, ko je Al-Hafid, ko je Al-Alim, ko je Al-Sami, ko je Al-Basir, ko je Ar-Rahman, ko je Ar-Rahim. Alhamdulillah, to i na našem jeziku, bosanskom jeziku, pojavila se djela koja govore o tome. Pa gledajmo, to je posebna knjiga. Nakon Allahove knjige, Kur'an Kerima, nakon tefsira, vjerodostojni zbirki, ta knjiga je najpriča da se nađe u našoj kućnoj biblioteci. Allahova lijepa imena i uzvišena svojstva. Allah najbolje zna. Ovakvo naše praktikovanje vjere jeste upravo zbog toga što ne znamo za svoga gospodara. Da nam neko uđe i kaže, 5 minuta o poslaniku Muhammedu alejhiselam priča. Kakav je bio, kakav je izgledao, kakav je bio njegov ibadet, kakav je bio njegov odnos prema drugim ljudi, prema svojoj porodici, prema djeci, ukućanima, prema drugima, komšijama. Zato smo u velikoj potrebi da što je god moguće više izučavamo Kur'an, hadis. Allaha dželle vala upoznajemo svoga poslanika. Zasigurno, budemo li se pozabavili ovime i popravit će se naša vjera. Zatim veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala, spomin, zikr Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko bude zikrio Allaha subhanahu wa ta'ala što je god moguće češće, i Allah će mu biti na umu i u njegovom srcu pojavit će se ogromna ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, pojavit će se stid u njegovom srcu sprema Allaha subhanahu wa ta'ala, pa će se dakle istiditi da učini nešto loše, nešto s čim Allah dželle vala nije zadovoljan. Zatim trebamo se stalno podsjećati da Allah subhanahu wa ta'ala posjeduje sveobuhvatno znanje. Da Allah zna sve o nama. Ma gdje se nalazili, ma s kim bili, Allah subhanahu wa ta'ala zna sve o nama. Pa kada poželimo nešto da uradimo, čime Allah nije zadovoljan, ono što srdi Allaha subhanahu wa ta'ala, prisjetimo se da Allah to zna. Prelijepe riječi rekao je Al-Junayd. Kada mu je rečeno, kako da se čovjek pomogne u obaranju pogleda? Čime da se čovjek pomogne u obaranju pogleda? Da ne okreniš retrovizor ili gore, aha, da još malo bolje vidim i drugi puta. Vez da prvi puta odmah oboriš pogled. A, rekao, prelijepe riječi. Čime da se čovjek pomogne u obaranju pogleda? Pa kaže, pomoći ćeš se svojim znanjem da te Allah gleda prije nego li pogledaš u željeno. Kako ćeš se pomoći? Da oboriš pogled, pomoći ćeš se znanjem da te Allah vidi prije nego li pogledaš. Allah tebe gleda prije nego li pogledaš u to što želiš, preželjkuješ od grija. Pa kaže Amir ibn Abdul Qais, nikada nisam pogledao u nešto, a da nisam vidio da mi je Allah bliži od toga. Da mi je Allah bliži od toga. Ovaj naš Ebu Abdurrahman Hatim el-Asam također kaže, obračunavaj svoju dušu kod troje ili kod troga. Kada budeš činio neko djelo, sjeti se
da Allah subhanahu wa ta'ala gledate. Kada budeš govorio neke riječi, neku riječ hoćeš da izustiš, sjeti se da Allah te čuje. I kada se sustegneš od djela i sustegneš od riječi, znaj da Allah zna zbog čega se sustegnu. Allah zna sve. Allah zna sve. Zatim, potpuno ubjeđenje kod nas treba postojati da Allah subhanahu wa ta'ala sve što uradimo, kažemo, o čemu razmišljamo, Allah subhanahu wa ta'ala zna i Allah subhanahu wa ta'ala daje da se to zabilježi. I Allah subhanahu wa ta'ala to pomno čuva. Poznati su nam ajeti sure Al-Kahf, vodi Al-Kitab, fatar al-mujrimine, mušfiqine, mimma fih, وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. I kada se postavi Terezije, kada se postavi knjiga na sudnjem danu, vidjet ćeš muđrime, grešnike, nevjernike, prestravljene zbog onoga što su našli u njoj, što čitaju. Kakva je ovo knjiga? Ništa nije izostavilo. I malo i veliko, sve je pobrojalo. Allah subhanahu wa ta'ala sve što kažemo, sve što uradimo, daje da se to zapiše. Zatim, gledajmo da budemo što ustrajniji u pokornosti, u činjenju obaveznih ibadeta, zatim i dobrovoljnih ibadeta. Jer će na takav način čovjek, ako Bog da biti, jeli, što više u jeli, vezi sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Zatim da dovimo, što god želimo, draga braća, da postignemo od koristi, od dobra, ili da od sebe odagnamo štetu, to tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala. U njegovim rukama je sve to, ni u čijim drugim rukama. Što god želimo da ostvarimo, od koristi ili da od sebe šteta odagnamo, to je kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedini nam On može pomoći. Nemojmo kucati na mnoga vrata, na kraju se tek sjetiti Allaha subhanahu wa ta'ala i to onako usputno, ako nas neko pita jesi dovio Allahu, pa ja sam, ali ja to Allah mi se nije odazvao. Ne, već prvo i doviti sa ubjeđenjem da će ti se Allah odazvati. I čovjek nikada, kad god dovi Allahu subhanahu wa ta'ala, nije na gubitku. Nikada. Allah dželle vala će mu ili dati ono što traži, ili odagnati od njega zlo, shodno onome što traži. Tražio si neko dobro, Allah će toliko zlo od tebe odagnati ili će ti to ostaviti za sudnji dan. Daće ti sigurno. Ko trguje sa Allahom, nije nikad u gubitku. Samo treba znati i naučiti kako trgovati sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Zatim, trebamo biti svjesni da će sutra naši organi svjedočiti protiv nas na sudnjem danu. يَوْمَ نَحْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ. Toga dana sudnjeg dana mi ćemo zapečatiti njihova usta pa će nam govoriti njihove ruke, govoriti njihove noge kuda su hodile. Zatim i zemlja će sutra svjedočiti protiv nas. Jeli kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala يَوْمَ اِذِنْ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا. Toga dana zemlja će iznositi svoje vijesti. Budimo svjesni da pomanjkanje svjesnosti Allahovom nađe. Neposjedovanje svjesnosti Allahovom nadzoru. Da je Allah subhanahu wa ta'ala zadnji nam na umu, naudubillahi ta'ala, to je osobina licenjera. Jestahfune min Allah, wala jestahfune min nas. Oni ne kriju se od Allaha, ili ne stide se Allaha, već se stide ljudi, licenjeri. Ne stide se Allaha, već se stide ljudi. Mi budimo obratni. Stidimo se Allaha subhanahu wa ta'ala, stidimo se i ljudi, stidimo se Allaha subhanahu wa ta'ala, jer Allah subhanahu wa ta'ala zna sve o nama, zna svako naše stanje. Što god kažemo, što god jeli, uradimo, Allah subhanahu wa ta'ala upoznat je s time, podrobno zna sve o nama. On je El-Kabir, onaj koji je o svemu obaviješten, potanko, podrobno. Pa čuvajmo Allaha i granice u osami, bojimo se Allaha subhanahu wa ta'ala gdje god bili. Nastojimo da što je god moguće više činimo dobrih dijela. Nastojimo što je god moguće više da se upoznamo sa Allahovim lijepim imenima i njegovim uzvišenim svojstvima, posebno dakle ovima: Es-Sami, El-Besir, El-Alim, El-Hafid, El-Raqib. Gledajmo da se što je god moguće više da nam Allah subhanahu wa ta'ala bude na umu. Bude li nam Allah na umu, budemo li svjesni njegovog nadzora da Allah subhanahu wa ta'ala zna sve o nama, zasigurno će se popraviti i naša vjera, a to je zasigurno ono što svaki vjernik i vjernica priželjkuju. Kažem ove riječi i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od njegovih iskrenih, pokornih robova, iskrenih stepenika njegovog poslanika Muhammeda alihi salatu wa salam. Molim ga subhanahu wa ta'ala da očisti naša srca, naše duše, da nam bude zaštitnik i na dunjalku i na ahiretu, da nas ne prepušta nama samima nikoliko jedan treptaj oka. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti i meni, vama, mojim vašim roditeljima i svim jednicima muslimanima.